Upalili smo sada i ovaj snimanje, super. I to je to, može, idemo dalje. Znači, do sad ko ovo nije čuo, propustio je jako vrijedne stvari, ali bože moj, pitat će vas druge. Ok. U slučajima kada je tehnički proces složeniji, ne morate imati jedno procesno računalo, možete imati jako puno. I u pravilu postrojenje ima više PLC-ova koji su jeftiniji, recimo u slučaju Siemensove opreme S7300 je prije bio, a sad je S7200, takva mu je oznaka. I recimo da to košta 500 do 2000 eura i takvih imate recimo 7-8 komada u vašem postrojenju. A za različite stvari, znači jedan je za destilaciju, jedan je za kako se to zove, zaštitu, viš, spustio sam malo tu terminologiju, hladni blok to zovu, znači pasterizacija, tako je, to je taj riječ. Znači, za, konkretno dosta često spominjem tu proizvodnju piva, jednostavno zato što je tak zanimljiv primjer, a i dosta je rasprostranjen, znači ima ga praktički svaki grad na svoju tvornicu. Tako da definitivno to je zanimljivo i često. Znači, recimo da imate proces fermentacije ima svoj jedan PLC, proces pasterizacije ima svoj drugi PLC i brine se. Jednostavno je to tako napravljeno, zato što onda imate možda stručnjaka koji je tehnolog koji je stručnjak u jednom dijelu, a drugi tehnolog je stručnjak u drugom dijelu, jednostavno se to tako posloži. E onda, kad imate tih recimo 5-6 komada, imate jedan iznad njih koji je nadređen svima njima i koji je puno skuplji, recimo košta 8000 eura ili 10, i on je nekad bio S7400, a recimo da je sada S7500 ili tako nešto. I onda on nadzire taj cijeli sustav, upravlja sa nekim drugim dijelovima, povezuje se sa korisničkim sučeljem, možda i sa nekakvim ERP sustav, što je kratica od Entrepreneurship Resources Planning, što su već ljudi u odjelima i kravatama koji odlučuju u narudžbama i količini prodaje i tako dalje u sezoni. Kažu recimo dolazi srpanj, pojačat će se potražnja, idemo sada sve puta 5, zato što kreću godišnji i ljudi vole pit pivo više preko ljeta, na primjer. Evo, to vam znači poslovna odluka koja se onda vrlo brzo provede do toga da se neki ventili otvaraju, zatvaraju kad treba i tako dalje i tako dalje. Dobro, još malo ovoga okvirnog upoznavanja. Sustav automatizacije sastoji se od interakcija. I ovdje imate kakvi točno, znači tehničkog procesa, informacijsko-komunikacijskog sustava i opslužnog osoblja. I ovdje je tu nekakav grafički prikaz što to znači. Recimo da sam vam ja to na malo drugačiji način već rekao ovo malo prije dijelu. Ono što zapravo, čuli ste za pojam upravljačka peta, tako, ili neko čuo možda za to prije? Ili regulacijska petlja? Možda u ovom trenutku lijeni kliknuti unmute i tako dalje. Dobro, nema veze. Znači, upravljačka petlja je nešto što uspoređuje ono što vi želite, odnosno mi smo ovdje to nazvali postavna veličina, referentna veličina ili na engleskom set point, i stvarno stanje nečega što je mjerena veličina. Znači, želite imati temperaturu u spremniku 80 stupnjeva, vi je imate recimo 60, znači morate grijati taj sustav dok se ne dostigne temperatura od 80 stupnjeva. To vam je jedna upravljačka petlja. Evo, imate ih jako puno takvih i uvijek se svodi na to da uspoređujete ono što želite, ono što zbilja je. Ono što želite je zapravo, vidjet ćete kasnije, zovemo ga recept. Recimo želite praviti Heineken, pa onda zahtjeva točno određene vrijednosti temperature, vremena trajanja, nečega, pojedinih dijelova itd. itd. Evo, i onda ako stavite, želite sad Nikšićko praviti, onda vas vam tek postane veličine malo drugačije. I tako dalje. Dobro.
za slučaj automatizacije jednostavnih tehničkih procesa, pojedinačne sprave i strojevi, informacijsko-komunikacijski sustav sastoji se tipično od jednog procesnog računala. I to je jedno čitno mikroračunala. Dobro, što je tu rečeno, zapravo znači jedan PLC će vam sasvim sigurno biti dobar za jedan segment proizvodnje ili za pojedinačnu spravu i strojevi. Recimo, pojedinačna sprava može biti, ili stroj može biti stroj za pravljanje staklenih boca, na primjer. Što je dosta složen segment sam po sebi, a evo recimo da u njemu imate otapanje stakla, pa zagrijavanje stakla, pa onda na kraju krajeva imate nekakvo stavljanje tog nekakvog otopljenog stakla u nekakav kalup i onda imate nekakvo jako upuhivanje zraka koji onda rasprši to otopljeno staklo unutar tog kalupa i napravi bocu od njega. Naprimjer. Evo, isto takav proces dovoljan nam je jedan PLC. Ovo je već dosta zahtjevan proces, dosta često ćete se baviti vi možda i s nečim jednostavnim, recimo želite otvarati garažna vrata, a ne želite kupiti novi upravljački motor jer je on skup, a imate nekakav Arduino na raspolaganju pa možete upogoniti njega. Isto tako imate i jeftine verzije PLC-ova pa čak i Siemensovi. Recimo nekad je to bio S7200 koji se zvao još kratko logo i njeg ste mogli dobiti za par sto kuna i pogoniti ga da radi. Ne znam, sad sam malo izgubio utrku s vremenom, ne znam ima li nešto ekvivalentno tome danas. Ok, ipak mi ovdje pričamo o velikim i složenim procesima jer ako znate njih, znate i znate i otvarati i zatvarati garaže ako znate proizvoditi pivo. Jednostavno je to tako. Okay. U cijeloj toj priči vidjet ćete jako je bitna cijena. Znači sad još pričamo ovako malo hipotetski, ali kad dođemo do recimo AD konvertera ili nekakvih ulazno-izlaznih modula, vidjet ćete, znači možete istu stvar napraviti za 5000 eura i za 1000 eura, na primjer. To su vam otprilike red veličine. E sad, to se možda čini puno, međutim ako imate općenito nekakvu industriju koja za koju treba jedno 500.000 eura da bi se samo nekakva zgrada napravila bez da išta stavite u nju i ne čini se kao nešto puno. E, to je ono što vi mislite, a ljudi koji plaćaju to pazit će na svaki euro i gdje će sve za cijenu bilo gdje. A ipak nekako ljudima je u glavi da građevina mora biti skupa, a da tehnička oprema mora biti jeftina. I s tim ćete se boriti i na vama je zapravo da čvrsto držite te stavove zašto je ovo bitno i da im kažete recimo ako vam stane proizvodnja na 2 dana to ćete brzo isplatiti s tom štetom petinu vaše hale i tako dalje. Evo, zbog toga je sve to jako bitno i recimo je dosta jako i odgovorno. Nikad niste sami u tome tak da bez brige. Pogotovo ne kao mladi, imate svoj pripravnički dio i nakon godinu dana već počnete raditi nešto sami. I to vam je pravilo dovoljno. Naravno, razliku čini dijagnostika, hoćete li naći nešto unutar 5 minuta, neki kvar ili će vam trebati 2 dana za to. Ili ćete morati zvati nekoga izvana i tako dalje i tako dalje. Ok. Prostite, dobro, za slučaj složenih tehničkih procesa imate ih recimo jako puno. Znači, recimo, ne pravite kapacitet proizvodnje piva vam nije 100 boca dnevno, nego recimo 10.000 boca dnevno. A da biste imali to, onda morate umjesto jednog spremnika za vrenje imati recimo njih 10, na primjer. I to vam je to. Znači, dosta toga jest jednostavno copy-paste, da tako kažem, odnosno više puta se replicira određena tehnologija i tako dalje. E, a onda ta svaka tehnologija može biti na svoj način ili može biti zajednička za sve i tako dalje i tako dalje. Znači, vi ćete i također i o tome odlučivati. Što to znači u praksi, recimo kad dođete u firmu koja pravi pivovare po svijetu i kaže vam recimo čipu koji želi novu pivovaru izgraditi, a vi ćete uzeti nekakvu recimo iz, šta bi to bilo,
Evo recimo nekakva u pozadini Zadra je bila, ili evo Šibenik recimo malo manji, postoji tamo pivovara i vaša firma je već radila i vi uzmete jednostavno te ove sheme i tehnologiju i sve skupa i kažete idemo s tim. E sad nećemo napraviti sve, napravit ćemo 80% toga isto, a 20% i radite sami. Evo, i to vam u praksi tako izgleda. Međutim, neko je prvog dana morao zbilja to samo osmisliti i konstruirati. A to je napravio tako da je vidio možda recimo u Apatinu kako se to radilo, pa je primijenio tu tehnologiju. Ili je radio u nekoj firmi, recimo u Končaru, i nakon nekog trenutka se odvojio i napravio svoju privatnu firmu. To vam je otprilike slijed kako te stvari idu. Ipak, vi ne morate, znači, s obzirom jel da ste fakultetski obrazovani, pravi ono klikeraši, može vam već nakon nekog vremena postati jasno, aha, vidi ovdje mogu ipak nešto bolje napraviti s razine pouzdanosti, znači manje će se kvariti, ili s razine cijene, vidi ovo će biti jeftinije u konačnici i tako dalje, i tako dalje. Znači to je jednostavno ono što se stalno događa i to je isto tako i zanimljiv dio posla. Dobro, što to znači? Znači da ne morate imati skupo računalo za svaki pojedini proces, možete to napraviti pametnije. Pametnije u ovom slučaju znači modularno i hijerarhijski. A evo, i zašto? Jer rekli smo već cijena, rekli smo pouzdanost, ali također ima i korištenje gotovih programskih blokova pri programiranju modula. Jer ako ste vi napravili recimo funkciju koja upravlja sa jednim spremnikom, znači tu isto funkciju možete iskoristiti 10 puta za 10 različitih spremnika. E i vidjet ćete u kolegiju, tijekom kolegija nama je jako bitno da mi funkcije radimo tako da one budu moguće koristiti ih i za više od jednom u jednoj namjeni. Zovemo ih recimo konkretno u ovom slučaju univerzalne funkcije gdje, ok, neću sad dalje, ali vidjet ćete kasnije. Znači funkcije možemo koristiti više puta i to je to. Kad vam klikne u glavu software i hardware zajednički, znači kako se jedno odnosi na drugo, evo da će vam to biti pravo. I onda možete biti bolji od konkurencije, ne mora biti, nužno jeftiniji što se tiče opreme, ali recimo da pustite to tjedan dana u pogon prije nego vaša konkurencija, tih tjedan dana će vam brzo premašiti taj iznos opreme i tako dalje. Kao što vidite, znači cijena pouzdanosti, ta modularnost općenito su jako bitne stvari oko ovoga svega. Nama to sad nije u fokusu kroz kolegi, bitno je samo da naučite raditi, ali ovo je nešto što imate još 2 godine faksa da biste dosegli tu razinu gdje možete te stvari sami odlučivati, a onda i ostatak života, da tako kažem, u struci. Okay. Funkcije upravljanja podijeljene su na više modularnih procesnih računala, i to je već sve jasno. Ono što je bitno je da je ipak sve to skupa standardizirano sa nekim komunikacijskim protokolima. I vidjet ćete, znači može se dogoditi da je dio recimo blok za pasterizaciju da radi na Siemensovoj tehnologiji koja je napravljena recimo u 80-im godinama, ali to je, nema nikakvih problema tu. Međutim, firma želi obnoviti dio vezan za vrenje, na primjer. I onda ću vam reći, ok, ajde vi sve napravite samo modernizaciju tog dijela industrije i vi dođete i kažete mi bismo stavljali ABB opremu zato što s njom imamo najbolja iskustva za sustave vrenja, na primjer. I onda stavite ABB opremu i gle čuda, ona može raditi sa Siemensovom opremom. Naravno, ne tako glatko, uvijek ima nekih bugova, ali postoje standardi i komunikacijski protokol s pomoću kojih možete to sve skupa povezati. Ili da bude još veća fora, recimo unutar toga procesa vrenja vi želite upravljati miješalicom koja ipak ima najbolje pretvarače od Schneider Electrica, na primjer. I onda imate sad već tu 3 proizvođača opreme koji su i dalje moraju biti kompatibilni zbog tih standarda i tako dalje. Proći ćemo i to baš na primjeru, čini mi se, na jednoj interaktivnoj vježbi. Ok. I kako to ide, znači ste korisnik, odnosno rukovatelj, rekli smo niste u plavoj kutiji nego u bijeloj kutiji kravatom, jel tako? Gledate što radi vaše procesno računalo, neka ste ga isprogramirali, još uvijek radi savršeno,
mijenja poslovne veličine, mjerne veličine i tako dalje, upravlja neki procesom. Dogodila se recimo promjena, Carlsberg je rekao, znate šta, ipak Heineken više ne ide na Balkanu kao što je išao, ajte sad gurajte recimo Corona pivo, zbog svog imena je baš popularno ovog dana. I onda dođe vam majstor pivar ili majstorica pivarica, zapravo vrlo često, iznenadili biste se, i kaže, znači, mi sad moramo podesiti ove vrijednosti na ovaj tu način, treba tu malo nekog limunskog okusa ubaciti i tako dalje, i onda vi čujete, poslušate nju ili njega što kaže i postavite ove poslovne veličine malo drugačije, na primjer. I tako dalje, i tako dalje. Ili dobijete zbilja od ovoga Carlsberga, znači ovo mora biti točno ovako, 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 a vi na vama je da to zbilja prebacite u vaš softver. I to je recimo, ako se bavite održavanjem pivovara ili ako ste izgradili pivovaru, pa vas majstor održavanja nazvao i rekao dajte sad prilagodite to održavu. I tako dalje. E sad to vama možda čini se kao veliki posao, ali to vam mora biti unutar recimo par dana gotovo sve. Izbilja nije problem. I tako dalje, i tako dalje. Recimo da ta pivovara nije u Čitluku, nego recimo u nekoj egzotičnoj lokaciji, tipa u Maleziji, na primjer. I dalje možete to isto tako napraviti. Jedan dio možete napraviti u Mostaru, kod kuće, u home office-u, u izolaciji, a onda jedan dio ipak morate možda otići tamo na licu mjesta i podesiti neke stvari, i tako dalje. Imate i opciju gdje se možete spojiti preko mreže i tamo direktno u dogovoru s njima modernizirati nešto bez da idete osobno, i tako dalje. Evo, to vam je otprilike primjer. Još jedan drugi, znači malo složenije, imate opslužno osoblje, imate računalo za vođenje, pa imate složeni komunikacijski sustav sa razno raznim bazama podataka koje ipak arhiviraju te stvari koje se mjere i tako dalje, pa imate N procesnih računala i onda svi upravljaju zajedničkim tehničkim procesom. Znači puno složenije i tako dalje. Ali i dalje je, znači ova ovdje tu priča, vam je ova tu jedan priča, pa copy-pastate N puta i sve to ide. Nemojte se nikad bojati velikih i složenih procesa. Dapače, složeni procesi znači puno novaca, tako da veselite se njima. Dobro, evo, 14.00, ajmo opet malo pauzu. Pa ćemo nastaviti. U početku ćemo praviti malo ove pauze da se uštosite, jer vidio sam da ipak većinu kolegija ne radite ovako u komadu, nego po 2 sata tjedno recimo ili 4 sata tjedno, tako da možda jest malo više forme zahtjeva od vas. Pa evo, znači stavimo na slajdu 8 i krećemo u 14.15. Ovaj puta zbilja bez kašnjenja. Ima li možda netko pitanje? Odnosno, da kažem ovako, pauza kreće, a možemo, ja ću ovdje ostati još 5 minuta odgovarati na vaša pitanja ako neko ima.